Lijep pozdrav iz Male dvorane kulturno-sportskog centra Skenderija, gdje za nekoliko trenutaka treba da počne utakmica 12. kola rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine, u kojoj se sastaju domaća Bosna i ekipa Sloga iz Doboja. Utakmica koja sasvim sigurno je nekada značila kao veliki derbi ova dva rivala, danas je to nešto sasvim drugo, obje ekipe podmlađene, pogotovo se to odnosi na ekipu Bosne, koja ove sezone igra sa jednim izmijenjenim mladim sastavom koji dosta dobro stoji u rukometnoj premijer ligi. Na samom početku recimo i sastav ekipa za goste iz Doboja nastupaju Dejanović, Ajdin Bukva, Vladan Đorđević, Srđan Gavić, Slobodan Simić, Borislav Stanković, Nebojša Bojić, Petar Trišić, Danko Panić, Darko Ilić, Goran Šarenac i Boris Bosić, trener Aleksandar Dugić. Sa druge strane Bosna danas u sastavu Efendić, Lilić, Emil Građan, Elis Memić, Vedran Delić, Edo Mehinagić, Damir Halilković, Korjenić, Vranac, Albegović, Perić, Bečić, Bračković, Zulfić, Dedajić i Ajdin Zahirović, šef stručnog štaba, odnosno trener Zudija Korkarić. Sudija današnjeg susreta su Vejsil Beširević i Emir Dautović. Odigrano su već tri susreta ovog 12. kola, vodiči Čelik zabilježio još jednu pobjedu protiv Dervente 36-32. Gradačac je poražen na domaćem parketu od Konjuha 23-29, dok je Zrinski savladao Krivoj 36-30. Dakle, susret 12. kola, evo i po prvi put na malim ekranima u programu televizije Sarajevo pratit ćemo susret rukometne premijer lige Bosne, koja ove sezone, rekao sam, igra dosta dobro. Studenti se nalaze na drugoj poziciji sa 26 bodova. Susret je dakle u Skenderiji počeo, prvi napad u rukometaši Bosne. Treba reći da je Sloga u Sarajevo stigla evo i prvog napada i prvi pogodak 1-0 sa brojem 9, pogodak Vedrana Delića. Rekao sam, Sloga iz Doboja došla sa veoma malim brojem igrača. Svega tri izmjene na klupi. Gosti sa druge strane, Bosna, možemo slobodno reći, u najjačem sastavu. Trener Zudija Korkarić ima na raspolaganju sve igrače. Dobar lop sada Tarika Dedajića. Stanković. Dobra odbrana Bosne u intervencijom, podignuta ruka od strane sudaca. Evo prilika i sjajna intervencija Efendića, njegova prva odbrana. Dobro, biti prekriče oče, Darik Vranac, ali dobra odbrana i Peđe Dejanovića. Prva odbrana na utakmici, bit će napad za Slogu. Sloga u prošlom kolu. Ispratimo ovaj napad. U prošlom kolu doživjela poraz, Bosna sa druge strane igrala sa ekipom Goražda. Još jedan pokušaj, ali slabo su sada reagirali gostujući rukometaši. Brzi napad Bosne. Branac. Okliznu se tu jedan rukometaš Bosne, čini mi se Večić. Evo prilike, ipak postiže pogodak. Najmlađi rukometaš na parketu, Vladan Đurđević. Evo prvi pogodak, 1-1, dosta problema u fazi napada imaju rukometaši Bosne na samom otvaranju ovog susreta. Na parketu tu je i Mohamed Zulfić, zatim sa brojem 5 El Smemić. Broj 18, tu je i Josip Perić, sa brojem 33 Tarik Vranac. Na lijevom krilu je Vedran Delić, biće 9 metara, udvojen je tu bio Josip Perić, veliki broj mladih reprezentativaca u svojim redovima ima Bosna, biće ponovo 9 metara, dobra odbrana za Darka Ilića. Dobro za sada stoje rukometaši Dobojske Sloge, ali nekako je našao put do gola Elmir Građan, njegov prvi pogodak.
2-1 na građana. Uspio je tu pobjeći odbrani Toge, našao rupu golman Peđa Dejanović, ništa nije mogao. Sada Bosna vodi 2-1. Bosić, jedan pasivno mlad rukometaš. Prekršaj Emira građana. Ovo Bosić. Bosić uspio sada postići pogodak na spavanje. Uhvatio Damir Efendić. Evo, u prvi mah suci nisu vidjeli da se radi o pogotku. Boris Bosić postiže svoj prvi pogodak i rezultat izjednačen 2-2. Mali problemi sa semaforom, iskoristimo priliku, recimo da se ovog vikenda igraju ostale utakmice 12. kola. Maglaj na svom parketu dočekuje Izviđač, Čapljina igra protiv Predora, Građanica dočekuje ekipu Kozare, a u Goreždu se sastaju Goreždu i Vogošća. Nastavljen je susret. Vranac. Ponovo Vranac, Perić. Reprezentativac Bosne i Hercegovine Josip Perić. Lijepo Memić sada za građana, ali bit će novi napad. 9 metara za rukometaše Bosne. Za sada tamo vrlo dobro u odbrani igra Darko Ilić. Prekršaj, agresivno igra Sloga u otvaranju ovog susreta. Bosna sada, za sada bez nove prilike, bit će Sedmerac i žuti karton. Žuti karton za Ajdina Buku. I 7 metara, prvi Sedmerac na utakmici za rukometaše Bosne. Na liniji za 7 metara šutirat će Vedran Delić, također reprezentativac Bosne i Hercegovine. Dejanović za sada jedna odbrana, koliko ima i Efendić na drugoj strani. Rezultat je dalje 2-2. Ipak Delić uspješni, postiže svoj drugi pogodak, vodi Bosna 3-2. Napad je za Slogu. Šarenac, pa Bosić. Tanković, ponovo Bosić. Možemo reći sa jedne i sa druge strane, u obje ekipe dosta problema sa tih krilnih pozicija, bez nekih većih prilika. Sada prekršaju napadu. E, napad Bosne. Evo, prvog napada sa krila i poentira tamo Muhamed Zulfić, njegov prvi pogodak. Bosna vodi 4-2, malo čas sam govorio o tim krilnim pozicijama, bekovskim pozicijama i sedne sa druge strane. Prvi pogodak Muhameda Zulfića, Bosna vodi 4-2. Šarenac Bosić. Sada trener gostuju ništa ne mijenja na ekipa koja je počela ovaj meč. Igra još uvijek, a sa druge strane trener Kokarić rotira tu igrače. Evo nove prilike, sjajna kontra i prvi pogodak Darika Dedajića. Bosna igra dosta brzo u fazi napada i upravo ovi pogodci Darika Dedajića ne iznenađuju. Najveća prednost Bosne u dosadašnjem dijelu meča, 5-2. Biće 9 metara. Inače, premijera rukometna liga Bosne i Hercegovine ove sezone dosta slabija. Nema tu Banja Lučkog borca koji igra u regionalnoj ligi. Sjajno sada interveniše Damir Efendić. Žuti karton dobio sada i Amin Zulfić. Biće ipak 7 metara za Dobojlije. Prvi Sedmerac za goste iz Doboja na ovoj utakmici. Štiraće Bukva. Bukva i
reprezentativac Damir Efendić kada Boka postiže svoj prvi pogodak na ovom meču. Smanjen rezultat 5-3. Evo još jednom. Vranac. Perić. Nemić. Ponovo Vranac. Odbrana 6-0, ali sada Memić na spavanju uhvatio golmana gostiju. Njegov prvi pogodak. Bosna vodi 6-3. Osmi minut prvog poluvremena. Stanković, Bosić, koliko će sloga moći izdržati tempo sa ovim igračom. Prekršaj u napadu, ponovo je neoprezan bio Ilić, prilika za kontranapad Bosne. I ponovo asistencija za Tedajić, ali ovaj put nije bio precizan. Prečka je bilo saveznik sloge. Bosna će imati novi napad. Tedajić, u igru se vraća reprezentativac Vedran Delić. Novi žuti karton. Ovaj put Gorana Šarenca. Znači, tri žuta kartona sakupili su rukometaši sloge u dosta ranoj fazi utakmice. Još uvijek traje napad Bosne. Lijepo su sada ovo odigrali, pak prestup, kažu suci, neće biti priznat ovaj pogodak. Ostaje 6-3. Lijepa akcija Bosne, međutim prestupio je tamo. Čini mi se da je tu bio Mohamed Zulfić, ostaje 6-3. Metara. Bosić, Šarenac, Stanković i Ilić. I sada greška za trenutak. Sada rješenja u odbrani u napadu sloge, žuti karton za Dedajića. Dedajić lijepo sada tu zaustavio Gorana Šarenca. Agresivna igra Bosna zaista u ovom prvom dijelu prvog poluvremena. Već podignuta ruka za pasivan napad. Evo što kažu suci, će li biti prvo isključenje? Čini mi se da hoće. Elis Memić. Prvo isključenje na utakmici za Elisa Memića. 11. minut prvog poluvremena. Bosna ima prednost od 6-3. Vidjet ćemo kako će Dobojlije sada reagirati kada imaju igrača više na parketu. Bosić. Bosić, Arenac i Ilić. Nema sada samo prostora za Buku da uputi udarac sa krila. I sa druge strane, lijepa intervencija Efendića, njegova druga odbrana, prilika za kontru da Bosna sa igračem manje postigne pogodak. I sjajno sada poentira tamo Muhamed Zulfić, njegov drugi pogodak, 7-3 sa igračem manje uspjela je Bosna postići pogodak. Ovdje sjajna intervencija Damira Efendića. Sada nove prilike, ali nije do lopte došao Vladan Đorđević onako kako je htio. Ponovo je Efendić interveniše, bit će 9 metara. Bosna još uvijek sa igrača manje. Ponovo brani Efendić, njegova četvrta odbrana. I polako organizuje napad Josip Perić. Izmjena kod Bosne. Po prvi put. Odnosno ne, ipak učinom se dolik dolazi Lilić. Vedran Delić. Novi 9 metara. Bosna još uvijek sa igračem manje. Još nekoliko sekundi. Upravo se vraća isključeni Elis Memić koji je postigao malo čas pred jedan pogodak.
13. minut prvog poluvremena, pratim utakmicu 12. kola rukometne premijer Lige Bosne i Hercegovine, Bosna Sloga, trenutni rezultat, u novog pogotka 8-3 za Studenta, lijepo sa krila tamo ušao Vedran Delić i postigao svoj treći pogodak, najefikasniji u dosadašnjem dijelu meča. 8-3 vodi Bosna. Rekao sam, duel ove dvije ekipe, nekada je zaista privlačio veliku pažnju publike, danas svega nekih 50-ak posjetilaca u maloj dvorani kulturno-sportskog centra Skenderije, gdje prati ovaj duel. Možemo slobodno reći da Studenti ove sezone zaslužuju zaista mnogo veću podršku. Evo novog napada, sada nije bilo problema za Borislava Stankovića da upiše svoj prvi pogodak. 8-4, ponovo lopta na krilo i ponovo tamo sjajno reagira Muhamed Zufić, treći pogodak, 9-4, nikako da do Bojlije priđu na neku manju rezultatsku prednost, ovako ostaje plus 5 za Bosnu. Ponovo sa krila pokušava mladi Vladan Duržević, ali još jednom sjajne intervencije Damira Efendića. Sada je pogriješio Zufić, imali kontre Sloge. Bosić pokušava sam Bosić, ali da vidimo što će biti od svega, ipak prekršaj za Slogu. Veoma mali roster igrača ima trener Aleksandar Dugić. Gotovo 15 minuta, pola prvog poluvremena, jedna te ista ekipa Sloge je provela na parketu, da vidimo ipak pogodak od stative, malo sreće sada za Tarika Vranca, njegov prvi pogodak na meču, 10-4, najveća prednost Bosne. 15. minut prvog poluvremena. Stanković, pokušava Šarenac, ponovo lopta na krilu, ali nije se mladi Vladan Durđević odlučio na šut. Će samo 9 metara, dobra odbrana Dedajića i Memića. Sada da imamo greška u koracima, kažu Tuci, prilika za novi kontranapad Bosne. Perić, ipak vratili su se rukometaši dobojske Sloge, nema prekršaja, evo prilike za kontru, Durđević i Efendić, kaže Durđević svoj drugi pogodak, 10-5, izmjena u Bosni na parketu, po prvi put i Haris Bračković, sa brojem 34. Sudijski timeout. 10-5 je rezultat, 16. minut prvog poluvremena. Zaista teško da će do Bojlije moći držati ovaj tempo. Rekao sam, veoma mali broj igrača na klupi, a evo gotovo 16 minuta i 6 rukometaša su na parketu. I to je sasvim sigurno velika prednost za rukometaše Bosne. Na trener Ludija Korkarić ima na raspolaganju veliki broj igrača, tako da može mijenjati. Sada nije uspio pokušaj. Ispratimo ovaj napad. I novi pogodak. Lijepo se snašao tu Aydin Bukva i njegov drugi gol. Dvije greške Studenata. Uspjeli su gosti to riješiti i poentirati. 10-6. Bilo malo prije plus 6. Sada evo su uspjeli sa dva vrlo brza pogotka, Obojlje doći na minus 4. I ponovo lijep skok Tarika Vranca, izuzetno efikasan Tarik Vranac, postiže svoj drugi pogodak za vodstvo Bosne 1-6. Nemaju rukometaše Sloge rješenja za ove vanjske udarce bosnenih rukometaša. Uspio nekako ovu loptu zaustaviti Bukva. A i ponovo lopta ide na krilo. I sada poentira mladi Vladan Đurđević, njegov treći pogodak. Nova greška. Oprilike za novu kontru. Ponovo Đurđević i Efendić. I ponovo
Mladi Vladan Đurđević drži slogu u rezultatskom gotovo pa egalu. Biće 7 metara, hoće li biti isključenje? Da vidimo, čini mi se da hoće. Prvo isključenje za rukometaše Dobojske sloge. Darko Ilić će na hlađenje. Sedam metara na liniji Vedran Delić. Učas bio uspješan. I sada je Vedran Delić i drugi pogodak. 12-8. 18. minut prvog poluvremena. U dosadašnjem dijelu šampionata Bosna je zabilježila samo jedan poraz i to protiv Zrinskog. Dok su dva puta remizirali u Goraždu i u Zenici sa Čelikom. Usić toga je sa igračem manje. 6-0 odbrana Bosne. Traže tu za klupe Bosne i pasiva napade. Otek sada suci dižu ruku. Lijepo se sada snašao tu Bukva, ali lopta nije htjela u mrežu. Brza kontra. Lijepo je sada pokušao u komentaš Bosne, čini se sa brojem 59 građa. Biće novi sedmerac. A izmjena u ekipi Bosne, 7 metara za Vedrana Delića. Oba puta bio precizan. Rezultat 12-8. I sada je na gol stao Nebojša Bojić, njegova prva intervencija. Ostaje 12-8. Dobra zamjena trenera Aleksandra Dugića. Priliku je dao golmanu sa klupe. Uspio braniti udarac Vedrana Delića. Još uvijek sloga sa igračem manje na parketu. Bosna to nije uspjela realizirati. Bosiću. Intervencija Efendića. Velika za kontranapad. Lijepo se tu sada oslobodio Tarik Dedajić, a bit će još jedno isključenje. Još jedno isključenje, ovaj put za Gorana Šarenca. Sada sloga jedan određen period, igraće sa dva igrača manje. A rezultat 13-8. Vraća se sa brojem 19 Darko Ilić. Prekršaj. Dvadeseti minut prvog poluvremena, Bosna sloga 13-8. Uspio je sada mladi Boris Bosić postići pogodak, svoj drugi sloga sa igrače manje uspjela poentirati. Evo novog prekršaja i novih 7 metara. Darik Dajić ponovno bio tu na šutu, sada će izvesti sedmerac Muhamed Zulfić uz Vedran Delića, će ima 4 pogotka, Muhamed Zulfić postigao 3. Sada Zulfić uspješan 5. pogodak Zulfića, Bosna vodi 14-9. Ušli smo u posljednjih 10 minuta prvog poluvremena. Bosić, Stanković, Bukva. Bosić, Bukva. Ispala mu je lopta, sada prilika za kontranapad. Uspio ovu loptu uhvatiti sjajno Muhamed Zulfić, njegov 6. pogodak, sjajna kontra studenata. Rezultat je 15-9, ponovo plus 6 za Bosnu. Uspjeli su iskoristiti igrača više, vraća se u igru Goran Šarenac.
Šarenicu. Prekršaj. Najagilniji u Slavgica svakako je Boris Bus, postigao dva pogotka. Kako i najviše problema stvara odbrani Bosne u ovom prvom poluvremenu. Kao i sada lijepa akcija rukometaša Sloge, da vidimo ko je sada dobio dva minuta. Čini mi se Aris Bračković ili ipak ne, radi se o Tariku Dedajiću. Drugo isključenje za Bosnu u ovom prvom poluvremenu. 15-10 je. A Darko Ilić postiže svoj prvi pogodak. Evo nove prilike, ipak prestup, tako kaže Emir Dautović, drugi sudac ovog susreta. Ide Sloga u brzi napad. Ponovo tu na krilo ide ova lopta i ponovo uspješan mladi Vladan Duđević, njegov peti pogodak. Najviše pogodaka upravo sa krila postigli su rukometaši Dobojske Sloge. 15-11, rekoh, mladi Vladan Durđević postigao već pet pogodaka. Bosna još minut bez jednog rukometaša na parketu. Vranac, samo sada skočio Vranac, ali sjajno su izblokirali ovo rukometaši Sloge. Evo prilike da novim pogotkom Sloga dođe na minus 3. Dalje 15-11. Bosić. Lijepo se sada snašao tu Goran Šarenac. Postigao svoj prvi pogodak, možda u najbolje mogućem trenutku. Plus 3 za Bosnu, bilo je malo čas plus 6. 15-12. Studenti još nekoliko sekundi sa igračem manje. Izaći će van parketa Elmir Građan, koji je dobio jedan udarac u koljeno. U igru ulazi Vedran Delić. 24. minut prvog poluvremena. Rezultat 15-12, uspjela je Sloga iskoristiti u potpunosti igrača više na parketu, postigli su dva pogotka. I vratiti se u ovu utakmicu. Kao što sam rekao na početku, Sloga isto boja od evo prve pa sve do 24. minute igra sa jednom te istom ekipom. Na klupi nema igrača za rezerve, svega jedan, čini mi se jedan golman, što je veliki hendikap, ali eto upravo iz tog razloga se čestite od novog pogotka Gorana Šarenca, sve čestite za ekipu koja je 24 minute uspjela izdržati na parketu bez izmjene. 15-13, sada se Sloga u potpunosti vratila ovaj meč. Tu se u igru i Memić. Račković. Kažu suci, novo isključenje, da vidimo za koga. Sa brojem 20, Goran Šarenac, njegovo drugo isključenje. Neoprezan je bio Šarenac, evo sada prilike da Bosna iskoristi igrača više na parketu. Nemić. Sakrila je sada ušao Vedran Delić, njegov peti pogodak. Njegov prvi pogodak sakrila. Bosna vodi 16-13. Stanković. Bosić. Dalje Bosić, ponovno Stanković. Bukva, dalje Bukva, da vidimo, kaže kuće probijanje, prilika za Bosnu i lagani
lagan pogodak Elmira Građanja, njegov drugi pogodak na utakmici, 17-13, ne dozvoljava Bosna nikako ekipi Sloge da ugrozi ovo vodstvo koje je od prvog minuta pa sve do 26. Sloga, još uvijek se igrače manje. Prvi timeout na utakmici tražio trener Sloge Aleksandar Trugić. Rezultat 17-13, malo čas je Sloga bila na svega minus 2, dva gola za ostatka, bilo je 15-13, ali je to isključenje Gorana Šarenca. Bosna uspjela postići dva pogotka. Završen je time out, dakle nešto manje od 4 minuta do kraja prvog poluvremena. Bosna ima rezultatsku prednost 17-13 plus 4, igrači Sloge još uvijek sa igračem manje. Imali su zaista dobru seriju rukometaši Sloge od 20. do 23. minute, uspjeli su postići tri vezana pogotka. I Bosna sa dvije kontre i dva pogotka otišla na plus 4. Bosić, Stanković pa Ilić. Bosić traže sa klupe Bosne pasivan napad, lijepa sada odbrana tamo Dedajić, ali vratila se lopta Ajdin Bukibić, novi napad 9 metara za Slogu, podignuta ruka, opet dobar blok Građana, kad je novi kontranapad i prvi pogodak Harisa Bračkovića 18-13. Ljuti. 27. minut prvog poluvremena. Vratio se u igru i Goran Šarenac, već dva isključenja za ovog rukometaša. Sa klupe Sloge i na taj segment paziti, jer ukoliko ostane bez ovog rukometaša, da će biti zaista teško. Nije bilo pogotka. Sedma odbrana Efendića. Devet metara tražili su sa klupe Sloge da suci pokažu na centar, međutim nije bilo pogotka, ostaje rezultat 18-13. 28. minut prvog poluvremena. Račković. Užmi. Čelopta za Dobojlije. Nema kontranapada. Bosić. Dalje Bosić. Ponovo lopta na krilo i ponovo uspuša mladi Vladan Duđević. Njegov šesti pogodak. Izuzetno dobra partija mladog Duđevića, koji je postigao svoj šesti pogodak i za sada studenti nemaju rješenja za ovog rukometaša koji gotovo da je sve šuteve sa ove pozicije realizirao. Prekršaj je dobar blok Darka Ilića. Posljednje dvije minute prvog poluvremena. Dobolje za sada sa no, 6 minuta isključenja, Bosna 4 sa druge strane. Ponovo lopta na krilo i sjajno sada postigao pogodak Vedran Delić, također njegov šesti pogodak. U ekipi Bosne najefikasniji svakako Delić. Mali problemi sa semaforom. Još minut i
30 do kraja. Minute 30 do kraja prvog poluvremena, mali problemi sa semaforom, ali sad će biti u redu. Devetne 14 od Bosna, ponovno plus 5. Bosić. Bosić, Renat. Novi napad za Slogu, da vidimo ko je dobio novo isključenje za Darika Dedajića. Treba poluvremena igrati sa igrače manje. Ponovo isključen Tarik Dedajić. I sjajan sada pogodak Gorena Šarenca, njegov treći pogodak. Odmah su iskoristili igrača više na terenu. 19-15 rezultat. Ušli smo u posljednjih 60 sekundi prvog poluvremena. Pogrešili su sada rukometaši Bosne. Isforsirali su ovaj napad. Sloga ima napad do kraja, Borislav Stanković. Šarenac. Bosić. Šarenac. Biće da vidimo. 7 metara. 7 metara. Ima priliku da smanje ovu prednost i uspio je, postigao svoj treći pogodak, 19-16 plus 3, posljednji napad, 10 sekundi do kraja prvog poluvremena. Ima prilike za pogodak, ne, isto to je poluvrijeme, će li biti šuta od strane Bosne, da vidimo. Pod lopte Tarik Vranac, visoko podignute ruke. Loge, ništa od ovog napada završeno u prvom poluvrijeme rezultatom 19-16 za ekipu Bosne. Poštovani gledalci, još jednom je pozdrav iz male dvorane Kulturno-sportskog centra Skenderija. Počelo je drugo poluvrijeme utakmice 12. kola rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine nakon evo jedne sjajne intervencije Pendića. Ajdi Bukva postiže svoj četvrti pogodak za vodstvo Bosne 19-17, Bosna još uvijek još nekoliko sekundi sa igračem manje, uspjeli su dobojili, evo na samom otvaranju susreta postići pogodak, vraća se u igru isključeni Josip Perić. Na samom početku recimo ponovimo još jednom sastav ekipa: Dejanović, Bukva, Đurđević, Gavrić, Stanković, Bajić, Trišić, Panić, Ilić, Arenac i Bosić za ekipu Sloge. Neće biti priznat ovaj pogodak. Za Bosnu Efendić, Lilić, Građan, Memić, Delić, Mehinagić, Aliković, Korjenić, Vranac, Alibegović, Perić, Bečić, Bračković, Zulfić, Dedajić i Zahirović. 19-17, to je rezultat, plus 2 za Bosnu, Sloga pogotkom otvorila ovaj susret. Kao što smo rekli u prvom poluvremenu, trebamo zaista napomenuti da Dobojlije od prve minute igraju sa jednim istim igračima na parketu, nemaju čak ni izmjena, samo jednu uz dva golmana. Bosić postigao svoj treći pogodak. Prvi pogodak Bosne je u drugom poluvremenu. Zulfić, njegov šesti pogodak, izjednačio se sada po broju postignutih pogodaka sa Vedranom Delićem. 20-18, 33. minut susreta. Bosić, Stanković, Bosić, pa onda Šarenac. Ponovno brani Efendić, njegova deveta odbrana. Ide napad Bosne, Perić, Memić, sada na drugoj strani. Lijepa intervencija i Nebojše Bojića, možda u pravom trenutku. Bojić na golu zamijenio Peđu Dejanovića. Sudije Veslava Širević i Emir Dautović. Stanković.
Kusić. Delić pravi prekršaj, novi 9 metara. Pogledajte gdje je zašao tu i Darko Ilić. Pošto je tu išao Memić, zaustavio napad Borisa Bosića. Bosić koji je postigao 3 pogotka. Slogao u prvom poluvremenu 6 minuta isključenja. Ipak pogodak, uspjela je lopta ući. Oran Šarenac, njegov četvrti pogodak, drugi u nastavku susreta. Veoma mali broj gledalaca u maloj dvorani Kulturno-sportskog centra Skenderija. Rekao sam, Bosna, drugoplasirani tim rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine. I lijepo sada tamo ovu loptu izbacio Nebojša Bojić, ko se tu žali na povredu, čini mi se Vedran Delić. Će biti sve u redu sa ovim rukometašem, još jednom tu požrtovano se je bacio golman Sloge. A ovdje je dobio jedan udarac neoprezan Vedran Delić, ostaje 19. Evo prilike da Sloga nakon dugo vremena dođe do izjednačenja. Bosna imala čak i plus 6 u pojedinim dijelovima meča. 35. minut susreta. Bosić, Renac. Traži se korac, ipak izbija to Damir Efendić koji je za kontranapad. Zapravo utak pogriješio je Josip Perić, bit će novi napad za Bosnu. 9 metara. Memić, Perić. Branac, Perić. Ovo je dobra odbrana Sloge, dosta dobro Sloga stoji u ovom drugom poluvremenu. Uspjeli su postići 3 pogotka, Bosna samo 1. Perić. I sada sa krila ulazi Petran Delić, njegov 7. pogodak reprezentativac Bosne i Hercegovine. Uz Damir Efendić, tako igrače koji su... Najzaslužniji što je Bosna u vrhu rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine, ali evo vidimo dosta problema sa dobojlijama u ovoj utakmici. Sloga koja trenutno zauzima 8. poziciju, ima 26 bodova. I ponovo interveniše Efendić, njegova 10. intervencija. 10. odbrana Damira Efendića, ostaje 21-19. Perić. Perić, Delić, Zufić i Elmir Građan u igri Bosne. I sada sjajan pogodak, najljepši potez dosadašnjeg dijela meča Josip Perić, njegov prvi pogodak na utakmici, 22-19. Sjajno je prošao Josip Perić i majestralno savladao golmana Dobojske Sloge za ponovo plus 3. Šarenac će prekriše na 9 metara. Ilić nema potrebljivih lopti prema Darku Iliću. Pokušao sada sa distance šutirati rukometaš Dobojske Sloge, da se jedan kontranapad, on je građen, nego treći pogodak, 23-19. Sloga je prišla na plus 1, evo dva brza pogodka rukometaša Bosne za vodstvo od 23-19. 37. minut susreta. Kao sam već, 3 susreta ovog kola su završena. Čelik pobjedom protiv Darvente učvrstio se na liderskoj poziciji. Slavili su 36-32. Konjuh i Živinica kao gost savladao Gradača 23-29. Dobra odbrana sada Bosne.
Zrinski na svom parketu bio bolji od Krivoja Zavidovića, 36-30, Zrinski koji se probio na četvrtu poziciju, ima 22 boda, Derventa ima na trećoj je 23. Biće prekršaj, sad će biti u redu sa Tarikom Rancom koji je postigao dva pogotka u dosadašnjem dijelu meča. Pored ovog suseta još se igraju četiri meča, Magla Izviđač, Čapljina Prijedor, Gračanica Kozara i Goražde Bogoš Čarak, osam lider premijer ligaške tabele, Čelik sa 32 boda, Bosna i Druga ima 26, sjajno sada su ovo odigrali rukometaši Bosne, nesebično Perić za građana, građan njegov četvrti pogodak. 24-19, 39. minut prvog poluvremena, odnosno drugog poluvremena, oprostite. Evo po prvi put na parketu ekipi Sloge Slobodan Simić, rekao sam Sloga, ekipa koja je tek evo u 39. minuti napravila prvu izmjenu, rekao sam samo jedan igrač na klupi, veliki hendikep za trenera Aleksandra Dugića, ali eto dosta dobro se drže. Kako drže taj kakav takav rezultatski priključak, 24-20, još jedan mlad rukometaš sa brojem 6, Slobodan Simić. Možda su i u Bosni malo podcijenili ekipu Sloge, novi pogodak za Tarika Vranca. 25-20. Još nešto više od 20 minuta do kraja ovog suseta. Govorio sam o rezultatima Bosne. Bosna koja je promijenila gotovo cijelu ekipu. Podmlađen sastav, veliki broj juniorskih reprezentativaca i sasvim sigurno da pod vodstvom trenera Ljubi Korkarića ova ekipa će narednih godina igrati glavnu ulogu u bosansko-hercegovačkom rukometu. Za sada dobro to je na tabeli. Drugi su doživjeli su jedan poraz, dva puta remizirali, poraz protiv Zrinskog, nekako na najgore mogućem trenutku došao Studentima. Ona remi sa Čelikom na otvaranju sezone, kao i prije dva kola protiv Goražda u Goraždu, bilo je 28-28. I u narednom kolu Bosna će imati nešto teži zadatak, gostovaće u Živinicama kod ekipe Konjuha, dok će Sloga na svom parketu dočekati ekipu Maglaja. Sloga, rekao sam, na osmoj poziciji, 5 pobjeda, 2 nerješenih rezultata i 4 poraza. Nema pogotka, prilika za novi kontranapad. Vedran Delić, njegov još jedan pogodak, osmi pogodak Vedrana Delića i najefikasniji rukometaš trenutno na parketu. U igru se vratio Boris Bosić, parket napustio Vladan Đurđević, najefikasniji u redovima Sloge bio u prvom poluvremenu.